Iako su sva djeca u Bosni i Hercegovini, uključujući romsku zdravstveno osigurana u dobi do šest godina, bez obzira da li njihovi roditelji imaju zdravstveno osiguranje, samo mali broj njih prolazi i radovan program vakcinacije. Istraživanje koje je probilo u odruženje Kalisara Romski informativni centar u četiri kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine pokazalo je da skoro svako treće dijete nema uredan vakcinalni status, a u marginalizovanim zajednicama kakve su romske koje žive u teškim socioekonomskim uslovima, procenat vakcinisani djece je manji od pet. Ovako niska stopa obuhvata imunizacijom je zabrinjavajuća jer je za sigurnu zaštitu od širenja zaraznih bolesti preporučena stopa obuhvata vakcinom od 90 do 95 stanovništva. Ono što sam i ja i kolege svi mi u ovom procesu naučili koliko je važno da mi koji možemo da budemo vakcinisani, prije svega znači govorimo o našoj djeci, da trebaju da budu vakcinisana, da steknu taj imunitet, da bi bila zdravija s jedne strane, ali isto tako da štitimo drugu djecu koja zbog drugih recimo bolesti, ne mogu biti vakcinisane i mi u stvari štitimo i na taj način i njih. Vakcinacija djece je prema riječima epidemiologa u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona jedna od najzačajnijih i najčinkovitijih zdravstvenih usluga, zavaljujući koje su spriječene pojave većine zaraznih bolesti. Vakcine koje su kod nas obavezne prema programu obaveznih imunizacija, dakle u, u federaciji BiH, a to je protiv deset, zaraznih bolesti, dakle su značajno doprinijele smanjenju broja oboljelih od ovih bolesti. Kvalitet života cijelog društva, posebno porodica koje žive u teškim uslovima, među kojima su i Romi, mogao bi biti značajno unaprijeđen kvalitetnim pristupu zdravstvenoj zaštiti i obrazovanjem u značaju vakcinacije koja ne samo da je obavezna, nego je najvažniji način zaštite. Koristi od vakcinacije su mnogostruke. Naše vakcine koje koristimo u provedbi programa obaveznih imunizacija su i besplatne. Naravno, treba i vjerovati jer naše vakcine su sigurne koje mi nabavljamo, dakle iz provjerenih, a i vakcine su same od sebe provjerene u više navrata, tako da sve vakcine koje koriste naša djeca zapravo su iz istog kontingenta za svu djecu praktičnoj federaciji, odnosno BiH. UNICEF u saradnji sa Romskim informativnim centrom Kalisara provodi projekat podizanje svijesti o važnosti vakcinacije sa posebnim fokusom na romsku djecu imunizacija za svaku djete. Ovaj projekat je od velike važnosti sa stanovišta imunizacije, ali i zaštite svih ljudskih dječjih prava, garantovanih Ustavom Bosne i Hercegovine i Konvencijom o pravima djeteta. Položaj u kojem se nalaze BH Romi, ponekad otežan pristup zdravstvenim uslugama, te neinformisanost o važnosti imunizacije, stvari su na kojima bi se trebalo poraditi. Na taj način bi procenat imunizacije od 4% u većinski romskim zajednicama mogao biti izmjenjen.